أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Poslije naredba za posta, onda dalje Allah kaže, mjesec Ramazan je onaj u kome je Kur'an objavljen kao jedna uzvišena uputa za ljude, u kojem je jasno objašnjenje upute i Furkan, znači razlikovanje istine od neistine. Zato kogod je od vas prisutan u ovom mjesecu, neka posti. Ovdje Allah kaže, mjesec Ramazan je onaj u kojem je Kur'an objavljen. Znači se kaže, prvi put kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem primio objava, tada je bilo 24. noć za mjesec Ramazan. I ovo stvar isto se pokazuje da ovo mjesec ima mnogo vrline. Kada mi ovo cijela godina pripada Boga, zato je on je stvorio, ali on je odlučio za neke stvari, za neki dani koji su on napravio posebni neki dani, kada on više obrati, kada on više samiluje prema ljudima, kao na primjer časni Kur'an poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, u rano jutro u zori Bog bude vrlo blizu, kao da on spusti svoje mjesto i da bude blizu do ljudima i tada ako neko traži od njega, on je se spreman da njemu dadne. I tako za mjesec Ramazan je povezana ta stvar da tada je počeo časni Kur'an. I isto se kaže za ostale religije, ostale knjige. Oni su isto počeli da njihova objava počela tokom mjesec Ramazan. I zato Allah kaže, ovo je taj mjesec Ramazan kada je počeo časni Kur'an i tako se pokazuje da oba ima međusobnom neki blizak odnos, zato što najviše muslimani oni uči časni Kur'an tokom mjesec Ramazan. Najviše oni obavljaju namaze tokom namaza ili travi namaz ili nafil namaz. Na svakom namazu oni čitaju časni Kur'an. I zato časni Kur'an i Ramazan su kao dvije prijatelji. I mi, ako smo uhvatili ili uzeli jedan dio od Ramazan, ako smo postili, i onda treba da držimo Božje riječi, držimo časni Kur'an kod sebe i pročitamo, učimo i dalje, onda širimo taj znanje. I Allah kaže, kogod je od vas prisutan u ovom mjesecu, neka posti. Ako ste kod kuće, ako niste na put, ako niste bolesni, onda treba da postite. Ako god je bolestan ili na put, neka ispuni broj drugih dana. Allah vam želi olakšicu i ne želi teškoću za vas. Želi da upotpunite broj. I ovo broj, 30 ili 29 dana, koliko dođe, to je Božji plan da treba da brojimo
i da postimo toliko dana i da veličate Allah što vi vas je uputio i da budete zahvalni. Ovo bio ajet, ovo dio časni Kur'an koji smo danas pročitali. Hazrat Abu Huraira radijallahu ta'ala anhu prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: 5 dnevni namaz, 5 dnevni namaza, džuma do džume i Ramazan do Ramazana iskupljuje grijehe ako se između njih ne načine veliki grijesi. Čovjek je slab bića i mi možemo da pogrešimo, ali na druge strane imamo prilike da otklonimo svoje grijehe ako bi uzeli dobro djela. Zato časni Kur'an kaže: innal hasanate yuzhibna sayyiat. Ovo dobro djela briše loša djela. I od Ramazan, ako čovjek pravio neki grije i sada on ima prilike da traži oprost, sada ima prilike da približava kod svog gospodara i da izađe kao bez grijeha. Isto se kaže, Hazrat Abdullah ibn Abbas, on kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio njemu najbio draži da bude među ljudima, njemu najviše on sviđao taj mjesec Ramazan, zato što tada Hazrat Džibrail alejhi selam dolazio kod časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i svaki noć on učio jedan dio časni Kur'an sa Džibrail alejhi selam. I svake godine tako je on to napravio, to znači svake godine tokom mjesec Ramazan toliko dio Kur'ana koliko do tada bio objavljeno, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao sa Hazrat Džibrail alejhi selam. I zato ovo treba da imamo ovo sunnet od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da svaki od nas pokušava da završi časni Kur'an, Božje riječi. I časni Kur'an kada mi učimo, ovo nije samo svrha, samo da bude kao sevap, nego sevap postoji na svom mjestu. Ali mimo toga, kada mi učimo časni Kur'an, ovo je kao jedan pismo za nas od Boga. Ovo je jedna poruka za nas. I onda, kada mi pročitamo časni Kur'an, čitamo prevod, onda treba da vidimo gdje mi stojimo. Da li ja sam prihvatio ovo Božja naredba, da li ja slijedim na ovo Božje uputstvo ali ne. I onda polako treba da primimo taj boja. Zato ako časni Kur'an kaže obavljate namaz, kada mi čitamo ovo Božje naredba, i ako ne klanjam, onda treba da mislimo o tome i planiram i onda odstranimo ovo ljenost i da počnemo da klanjamo. I ako časni Kur'an kaže postite mjesec Ramazan i ja sam pročitao ovo naredba, onda treba da radim. Ako časni Kur'an kaže govorite istinu, ne govorite laž, ne varate ljudima i pazite svoje roditelji, pravite rodbinske odnos sa rodbinama i ne svađate, ne pravite nered, onda ako svaki musliman tako čini, slijedi prema ovo naredbama, onda inšallah naša društvo će biti drugačije. I ovi koji su danas postili, koji su danas su vjerni, za njih ima još jedna radosni vijest od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. On kaže, Hazrat Sahal bin Sad prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, u džennetu imaju vrata koja se zovu
Rijan se kaže, na primjer, ako čovjek je, on je žedan i onda potpuno on treba da bude sit i to znači taj vrata. I poslanik kaže, na njih izuzev postača niko drugi neće ući. Oni će ustati i niko drugi na njih osim njih neće ući. Kada oni su njih uđu, vrata će se zatvoriti i na njih niko više neće ući. Znači, ovo isto je koristeno metafor, kao za postača. Allah će napraviti u džennet posebna vrata koja bude otvoreno samo radi njih. Zato što oni su postili radi Boga i onda Allah nije taj koja ne ispuni svoje obećanje ili da ne dadne nagrada za svoje robova. I zato tokom ovo mjesec Ramazan mi treba da pokušavamo da činimo redovno taj ibadet i časni Kur'an treba da čitamo, časni Kur'an treba da slušamo. I onda Hazrat Mirza Bashir Ahmad, jedan sin od običani Mesija alejhisselam, on rekao jedan dobar stvar. On rekao, svaki čovjek ima neki mahana, neki stvari koje njemu fali i zato ne možemo da odjednom da odstranimo sve stvari i zato on rekao tokom mjesec Ramazan imamo prilike i ako čovjek ako planira da svaki put jedan stvar otkloni i ako mi dobimo kroz svog života 60 puta ili kada je čovjek zrelo i kada čovjek može da posti od 15 godina i dalje, ako 40 puta mi dobimo mjesec Ramazan, na svaki put ako otklonimo jedan svoje grije i ne dozvolimo da taj grijeh opet uđe u nama i onda za 40 godina 40 grijeha mi bi otklonili od sebe. Ali ne smijemo da dozvolimo da jednom ako bi otklonili, onda opet da nadvlada na nama taj grije ili taj šetan. I zato sada naše srce su mehke, sada mi smo već krenili prema Boga, sada mi volimo da budemo blizu Boga, sada mi volimo da pravimo savab, sada mi volimo da postimo, sada mi volimo da klanjamo namaz redovno i isto tako treba da pokušavamo da otklonimo nešto od svoje takve stvari. I onda bi imali korist. Ako mi pravimo dobro djela, a na druge strane isto napravimo loša djela, onda ne bi dobili nikakvi korist. To isto kao mi nosimo nešto u kesa, kao mlijeko ili nešto, i onda pravimo nekoliko rupe i onda na kraju opet ćemo ostati prazni ruka. I zato kada pravimo dobro djela, treba da otklonimo loša djela i dobro djela ostane i loša djela kao da ne pripada nama i tako onda vodimo račun tokom ovog mjesec Ramazan i inšallah ako bi tako mi krenili, onda bi imali dosta korist od ovog mjesec Ramazan, da ne budemo među tih ljudi koji na kraju krajeva bi dobili samo glad. Zato što ako neko misli post je samo toliko da ne jedemo cijeli dan i ne obavlja 5 namaz i ne obavlja tahadžud namaz i ne uči časni Kur'an, ne dijeli sadaka,
onda je to i ostane, to je faktički samo glad. On je ostao gladan, to je njegova, nije onda nagrada. To je onda je kazna. Da on nije dobio nikakva nagrada od Boga, ni dobio nikakva sevab i ostao samo gladan. I zato nemoj da dozvolimo sebe da postimo i samo ostanemo gladni i da ne radimo dobro djela, neka nastavimo da radimo dobro djela.